Nedavno smo dobili informacije koliko su one tačne, koliko nam vi možete reći iz prve ruke, tako da kažemo, da je u vladi, ili ispravite ako griješim, Republike Srbije došlo do pokretanja ili inicijative za pokretanje rezolucije o zločinu, ili da se izražim slobodnije, o genocidu u Srebrenici. Koliko je to tačno? Ako je tačno, recite nam nešto više. Ovako, Stranka demokratske akcije Sandžaka kao legitimni predstavnik Bošnjaka Sandžaka preko svojih poslanika u Skupštini Srbije pokrenula je inicijativu. Mi smo dali 2. jula prošle godine, 2015. godine, na razmatranje i usvajanje rezoluciju o genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici. Ta naša rezolucija, prijedlog rezolucije, bio potpisan sa nekih 10 potpisa, 10 poslanika, naših kolega, ali prošle godine nije stiglo dođe na dnevni red. Bošnjačko nacionalno vijeće je usvojilo taj prijedlog kao svoj i podržalo je jedinstveno, svih 35 vijećnika je podržalo tu inicijativu i mi smo, znači, ove godine, ponovo, prije 2 dana, ponovo pokrenuli postupak da u novom sazivu parlamenta u Skupštini Srbije bude usvojena rezolucija o genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici. Zašto? Zato što imamo namjeru da usvajanjem ove rezolucije u Skupštini Srbije obezbedimo izvjesnu satisfakciju za žrtve njihove porodice s jedne strane, a s druge strane da se skine teret odgovornosti sa države Srbije i svih budućih srpskih generacija za zločin koje su počinile srpske snage nad Bošnjacima u njihovo ime. E, to je ta stvar. Rezolucija je upravo to jedan akcioni plan. Šta treba da učini Skupština Srbije, šta treba da učini vlada, šta da učine ministarstva, šta da učine škole, šta da učine književnici i pisci. Znači, ide se do toga da se i u školske sadržaje, u obrazovni sistem, posebno vodi jedan pravac kroz sve, znači, obrazovne institucije u Srbiji, kojima će se jednostavno isticati štetnost i opasnost od tog zločina genocida. To je naš pokušaj da kao poslanici Stranke demokratske akcije Sandžaka, kao legitimni predstavnik Bošnjaka u Srbiji, da mi imamo obavezu to uradimo i mi ćemo insistirati na tome. Ove godine imamo, znači lani smo imali manji broj, sada ima veći broj potpisa i mi ćemo ići u kampanju da dobijemo podršku i drugih većinskih stranaka u parlamentu, to je u njihovu korist. Ovo je u njihovu korist. Prekinuću vas ako dopuštate, da li osim bošnjačkih stranaka i bošnjaka u Republici Srbiji, da li postoji volja i kod drugih, tačnije da li postoji volja kod nekih Srba da tu rezoluciju podrži? Prošle godine, pored nas 3 poslanika Stranke demokratske akcije Sandžaka, tu sam bio ja, Enis Imamović i Sabina Dazdarević iz Tutina. Prošle godine podržao je Nenad Čanak, to je Liga socijaldemokrata Vojvodine, sa svojih 5 poslanika i podržala je Aida Čorović kao predstavnica demokratske stranke. Ovaj put mi smo članovi poslaničke grupe sa Liberalnom demokratskom partijom Čeda Jovanovića, i pored nas potpisuje i Čeva Jovanović, i Nataša Mičić, i Žarko Korać, i Nenad Milić, i lider Liga socijaldemokrata Vojvodine. Znači, imamo ovaj put 11 potpisa. I Nataša Mičić, tako već Nataša Mičić. Tako da ovaj put imamo, mi smo podnosioci, a ne znači da neće biti još. Postoji veliki broj još normalnih ljudi u ovoj zemlji i normalnih, dobrih, dobronamjernih poslanika koji će podržati zajedno sa nama ovu jednu dobru stvar koja je dobra i za današnju generaciju, a i sve buduće generacije. Evo, reći hipotetički, ako bi se, ako Bog nam ta rezolucija usvojila na nivou vlasti Republike Srbije, šta bi to značilo za, konačno, za ove narode u regiji koji su nedavno izašli iz sukoba? Konačno, to bi bilo potpisivanjem, usvajanjem te rezolucije i glasanjem
od strane srpskih poslanika, većinske, te da kažem, koalicije, to bi bilo ono što stalno više Vučić, mi želimo dobru saradnju Bošnjacima, to bi bilo dokaz da se to iskrena riječ. Usvajanjem rezolucije, onda bi mogli da verujemo ono što pričaju svi policija u Srbiji, da žele dobru saradnju sa Bošnjacima i sa Bosnom. Treba da znamo, Bošnjaci su kao narod bili predviđeni da nestanu. Bošnjaci su žrtve genocida. Ko je zločinac? Srpske oružane snage. Da li iz Srbije, da li iz Crne Gore, da li iz Republike Srpske ili svi zajedno. Prema tome, srpski narod kao većinski narod i poslanici, srpski poslanici u Skupštini Srbije imaju na sebi i teret odgovornosti, a i čast da učinu to i da se više nikad nikome ovo zlo ne desi. Evo, oprostite, ipak još jedno sa pitanjem, dovedalo prirodno, spomenuli ste Crnu Goru. Crna Gora je također bila jedna od učesnika u, mi iz Bosne kažemo, agresiji i činjenju genocida. Šta u tom smislu sa Crnom Gorom? Crna Gora je krenula drugim putem, već od neke 97. 8. godine, 2006. godine je otišla još dalje, udaljila se, distancira se od izglasavanja nezavisnosti Crne Gore. Crna Gora se zvanično distancira od tih zločina. Crna Gora je priznala da je bilo, i svi zvanični Crne Gore, da je bio zločin genocida. Međutim, postupkom Crne Gore, pokretanjem postupaka za punopravno članstvo u NATO pakt, jednom velikom brzinom se stvara pozitivna klima za Bošnjake, za život Bošnjaka i odnos Crne Gore prema Bošnjacima. Bošnjaci koji žive u južnom Sandžaku tvrde da od kad je Crna Gora krenula putem NATO integracija, da je u državi zavladao sistem vladavine prava, pravne sigurnosti i jednakosti pred zakonom. Za manjine u Crnoj Gori i u Srbiji je to najvažnije. Vladavina prava, pravna sigurnost i jednakost pred zakonom. To se u Crnoj Gori vidi. Ovde, u ovoj Srbiji, zvanični podaci, srpski zvanični nekih institucija i međunarodnih institucija, u Srbiji ima 3000 ljudi u službama bezbednosti, vojci, policiji, državama bezbednosti, protiv koji je pokrenut postupak za zločin genocida. Mnogo je da jedan zločinac bude u državnim institucijama, a kamo li 3000 ljudi. Prema tome, ova država, usvajanjem naše rezolucije, pokrenut će postupak lustracije, da svi oni koji su mogli da spriječe, a nisu spriječili, da snose odgovornost. A ne samo oni koji su činili zločin, nego i oni koji su mogli da spriječe, a nisu spriječili. Oni moraju također da budu isključeni iz javnog života, im se zabrani rad u pravosuđu, u policiji, u tužilaštvu i svim drugim javnim ustanovama koji su od opšteg javnog interesa. Mislim da bi na kraju, da kažemo, bilo istorijski moguće i jako dobro da Bošnjaci Sandžaka budu oni koji su donijeli tu rezoluciju i predložili Republici Srbiji. Bošnjaci Sandžaka, da. Ne samo donošenjem rezolucije, nego jednim jasnim stavom prema svim lošim stvarima na Balkanu koje smo osudili i svim dobrim događajima koje smo pohvalili, jačamo državnost Bosne. Bošnjaci Sandžaka i Bošnjaci na Balkanu su jedini narod na Balkanu koji nema matičnu državu, zvanično. Prema tome, Evropska unija mora da ispravi, međunarodna zajednica mora da ispravi tu grešku. Bošnjaci moraju dobiti svoju nacionalnu državu. Ovi rezultati referenduma pokazuju, ovoga popisa stanovništva pokazuju da je Bosna to što je, međutim, mi Bošnjaci ovde u ovoj državi Srbiji smo registrovani kao manjina. Tretiramo se brojčanom manjinom i u Srbiji, iako smo narod, u bivšoj Jugoslaviji, velikoj državi, smo bili narod i odjednom smo se obrelili da smo manjina. Mi jesmo autohtoni u Sandžaku, ali činimo brojčanu manjinu i u Srbiji i u Crnoj Gori. Bošnjaci na taj način daju doprinos i cjelovitosti, nedjeljivosti i državnosti Bosne i Hercegovine. Mi se nadamo da neka bolja vremena dolaze za Bošnjake na ovoj regiji. Gospodine Vujane, hvala vam. Za sve ljude. Za sve ljude. Hvala vam na ovom razgovoru, vezano vremenu za Aktivizam.